Poštovani gledalci, pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za 6. novembarski dan 2021. godine. Na području Vojvodine i Srbije tokom protekla dva dana palo je od 50 do 100 mm po metru kvadratnom kiše, ali stanje na vojvođanskim vodotocima stabilno je i nema bojazni od izlivanja. Prema informacijama sa terena, ove padavine nisu prouzrokovale značajnije probleme ni na poljoprivrednom zemljištu. U narednim danima se očekuje blagi porast Dunava, Save i Tise, ali samo u gornjim tokovima. Stručne službe javnog preduzeća Vode Vojvodine pažljivo prate situaciju na terenu i spremne su da preduzmu odgovarajuće mere ukoliko za tim bude potrebe. Na teritoriji opštine Stara Pazova, prema merenjima od jutros, noćas je napadalo od 35 do 40 litara kiše po kvadratu. Situacija sa koronavirusom je veoma teška, bolnice su pune, a danima umire više od 60 osoba od posledica COVID-a. Komandant vojne bolnice na Karaburmi Ivo Udovičić rekao je za RTS da se u toj ustanovi leči 114 pacijenata sa teškom kliničkom slikom i da je preko 70% nevakcinisanih. Što se tiče Delta plus soja virusa, moramo da se zabrinemo. U pitanju je mnogo zaraznija forma, istakao je Udovičić. Član kriznog štaba, profesor dr. Branislav Tiodorović, rekao je za RTS da je Delta plus tu i da je samo pitanje trenutka kada će to zvanično da potvrde dijagnostičari i virusolozi. Poručio je da ne treba praviti paniku i da su sve karakteristike novog soja slične prethodnim sojevima virusa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić objavio je danas video na svom Instagram nalogu u kojem je preneo važne vesti o vrednosti stranih direktnih investicija. Građani Srbije, izvanredne vesti koje sam upravo dobio. Zaključno sa oktobrom mesecom ove godine primili smo i dobili i privukli više od 3 milijarde 140 miliona evra stranih direktnih investicija. Ubedljivo, najviše u regionu. Verujem da će to biti više od 60% ukupnih stranih direktnih investicija sa Zapadnog Balkana, saopštio je predsednik. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović obišao je poljoprivrednike u selu Bački Monoštor kod Sombora i u Ruskom Krsturu u opštini Kula, a u pratnji pokrajinskog sekretara za poljoprivredu Čedomira Božića. Tom prilikom je Nedimović rekao da će budžet za subvencije biti za 18% veći za sledeću godinu, ali da Srbiji predstoji značajna reforma sistema finansiranja poljoprivrede i uvođenja registra profesionalnih poljoprivrednih proizvođača. Predlogom nacrta o budžetu Ministarstvo poljoprivrede dobit će 10 milijardi dinara više sredstava za sledeću godinu, a koliko će biti uvećan budžet pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, utvrdit će se rebalansom pokrajinskog budžeta. Resorni sekretar Božić je najavio nove konkursne linije za stočare, ali i veća sredstva za pčelare. Mesec novembar je prema Međunarodnom i nacionalnom kalendaru zdravlja posvećen borbi protiv bolesti zavisnosti. Crveni krst iz Stare Pazove već treću godinu obeležava ovaj mesec sa akcentom na borbu protiv zavisnosti od interneta, navodi stručna saradnica Branka Pantović. U saradnji sa pojedinim školama sa teritorije Staropazovačke opštine snima se spot o zavisnosti od interneta, o simptomima, načinima borbe protiv ove zavisnosti sadašnjice. U narednom periodu spot će biti prikazan po školama gde će ujedno stručni saradnici Crvenog krsta razgovarati sa mladima na ovu temu. Sutra umereno oblačno, suvo i toplije, vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, najniža temperatura od 4 do 9, a najviša od 13 na severu do 21 stepena na jugoistoku. U Staroj Pazovi i okolini najviša dnevna do 14 stepeni, a prvog dana naredne sedmice oblačno, mestimično sa kišom, pre podne na severu i zapadu, posle podne ponegde i u ostalim krajevima. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.